Ni sa udaljenosti od samo 3 km nećete vidjeti grad. Tek kad njega uočite, značete, ovo pred vama je Vukovar. Gradio se od 1964. do 1968. godine. Na fotografijama koje gospodin Hegeduš skuplja za dokumentaciju o prošlosti voljenog grada, vidi se koliko je čvrsta i masivna gradnja bila. Vodotoranj je u zemlji ukopan najmanje 10 metara. Kad je dovršen, visok 50 metara, bio je drugi po veličini vodotoranj na svijetu. Na fotografijama koje su sačuvane od prije Domovinskog rata vidi se ljepota ovog vodotornja. U donjem dijelu vodotornja bio je restoran, a iznad toga su bili dva bazena sa vodom. Mnogi su Vukovarci obišli Vidikovac, ne bi li tako vidjeli grad kao na dlanu. A ovako je Vukovar izgledao 1968. kad je vodotoranj pušten u rad. Cijevima promjera 60 cm voda se do vodotornja dopremala iz 5 km udaljenog Borovog naselja, gdje je bila crpna stanica, pa onda slobodnim padom iz vodotornja opskrbljivala grad. Vodotoranj je ubrzo postao simbol grada, no nova 1970. godina nije mu bila sretna. Tijekom čišćenja jednog od dva rezervoara, toranj je procurio. 2200 kubnih metara vode napravilo je veliku štetu na obližnjim ulicama. Nakon popravka vodotoranj je opet služio svojoj svrsi, sve do ljeta 1991. kad je dovod vode u vodotoranj prekinut, jer nije bilo potrebe za tolikom potrošnjom. No neprijatelj, čini se, nije to znao, sjeća se nekadašnji gradonačelnik Vukovara, koji je i sam do rata radio u gradskom vodovodu. U prvom je tjednu napada na Vukovar, između 25. i 31. 8. On je granatiran. Rezervar je bio izuzetno precizno pogođen. 600 direktnih pogodaka pretrpio je vodotoranj i ostao stajati. Cijela ova ulica u pravcu Sotina koja vodi ovdje do vodotornja nije postojala. Postojao je vodotoranj sa svim tim svojim ranama. Ulice koju ste vidjeli prije rata i živjeli u njoj, nema je. Kad su se prvi prognanici vraćali u grad 1996. znači to su čak bili oni privremeni povraci, u Vukovarskim novinama se moglo pročitati da je ta nekakva izdržljivost vodotornja bila na neki način podstreh i prognanicima, odnosno i simbol prognanicima da izdrže u tom svom prognaničkom životu, pa istoga možemo zaključiti da su i mislili i na onom ratnom životu u kojem se izdržavali, da jedna takva građevina koja je o čijoj kvaliteti se blago rečeno sumnjalo u onome prijeratnom razdoblju izdržala tako velik broj projektila, recimo govori se o 600 pogodaka često u medijima koje je vodotoranj izdržao. Prekosio je vodotoranj tijekom nezapamćenog napada na grad. Uzmite jedan detalj da je jedan branitelj se penjao svaki dan gore i postavljao zastavu. Odnosno svaki puta kad bi zastava, za vrijeme rata, svaki put kad bi zastava bila pogođena, srušena, on se opet popio, opet ju postavljao. I to je cijelo vrijeme tako trajalo. Na 50 metara visine penjete se samo uz dopuštenje i na vlastitu odgovornost. Mi smo imali tu sreću da su sa nama bili iskusni kolege iz Vukovarskog poglavarstva. A što bi s vodotornjem u budućnosti moglo biti? Većina Vukovaraca misli da bi ga svakako valjalo konzervirati. Pa da svima koji dolaze još izdaleka govori, ovaj toranj i njegov grad bili su i ostali heroji.